Assalamu alaikum, dobrodošli na kanal Živjeti Islam. Selam aleikum, dragi gledalci. Evo nas u Carevoj džami, tako? Nije. Ferhadija džami. Ferhadija džami, eto vidite, laps. Sa imamom Velićem. Pa da nam nešto on kaže o džematu i o džami i tako na brzaka. Znam da on žuri gore, ima svašta nešto. Bajramski koncert. Eto. Selam aleikum, dragi prijatelji. Ovo je Ferhadija džamija, čuvena u Sarajevu. Inače, u Bosni imaju 4 Ferhadije. Moramo priznati da je najčuvenija Banja Lučka, koja je proživjela najtragičniju, imala sudbinu, srušena je bilo potpunosti, jel to znamo, 7. maja 1993. godine, kad su ju agresori, srpsko-četnički agresor, kad je potpuno sravnio sa zemljom, na različite deponije je razvukao njen materijal, ali uz Allahu pomoć mi smo nju se gradili, ona je sad ponovo i bolja i ljepša i mlađa i starija i sve, dakle tu je Ferhadija koju se gradio Ferhad Paša, Sokolović u Banja Luci, ovo je džamija Ferhadija koju se gradio bosanski Sanđak Beg, Ferhad Beg, Vuković, Desalić, 1561. godine još ima Ferhadija u Tešnju, Ferhadija u Žepću. Dakle, to su čuvene Ferhadije, ovo je Sarajevska Ferhadija, stara džamija, lijepa, dimenzija 11 puta 11, 16 metara je dakle, visina njena, ovaj sami, dakle, najvisočija tačka, 16,5 metara zapravo. I ona je imala jednu tešku ratnu sudbinu, 5 nju granata pogodilo, 2 su je probile. Na kupoli i ovdje lijevi čošak, lijevo od mihraba. Al-đamija nikad nije prestajala sa radom. Naravno je princ Eugen Savojski, koji je 1697. godine prodru duboko u Sarajevo i popalio 101 džamiju, od tih 101 džamiju zapalio i ovu džamiju. Hvala Allah, ona je opstala, zidovi to je obnovljeno kasnije. Uglavnom, džemat i džamija su uvijek funkcionisali, hvala Allah, funkcionišu i danas. Jedan živ i aktivan džemat, džamija kao Allahova kuća, lijepa, pruža, utočište svakome ko želi da nađe mir i utočište u Allahovoj vjeri. Pa budu nas vrate kad ste u Sarajevu u našu džamiju. Pa jesam, tu sam blizu, ne liči, ali eto. Hvala vam, ona, pošto žurite, neću mi što... Hvala Allahu. Eto, dragi gledalci, ovo ćete gledati na kanalu Živjeti Islam. Vi se ko mogu da vidimo u nekom drugoj prilici da efendije snimamo Velića. Stariji, je li tako? Stariji. Stariji. Salam aleikum. Selam, hvala vam. Vidimo se inšallah u sljedećem videu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.